institucija vlasti Zapadno-Hercegovačkog kantona u 2015. godini bio je krajnje netipičan. Kao prvo, u formiranju vlasti i vršenju preuzetih dužnosti nisu imali međustranačkih problema, kojima domaći političari pravdaju svoja kašnjenja i loše rezultate, jer je Zapadno-Hercegovački kanton iz posljednjih opštih izbora izašao kao jedini kanton u kome je samo jedna stranka imala apsolutnu većinu u Skupštini i mogućnost da sama imenuje vladu, što je i uradila. Pa je Zapadno-Hercegovački kanton jedini kanton u državi koji ima jednostranačku vladu, koja je pritom i vlada u kontinuitetu. No, bez obzira na to su kasnile, rezultati su im daleko dobrih, pa su, na primjer, vladu, iako su imali sve preduslove da taj posao završe odmah nakon izbora, imenovali kasnije od Bosansko-Pojedinskog kantona, koji je iz izbora izašao sa najkomplikovanijom političkom strukturom, sa čak 11 političkih stranaka u Skupštini, sa svega 25 poslanika. A loše rezultate, ostvarene u prvoj postizbornoj godini u Skupštini i vladi, ne mogu pravdati ni složenošću političkog uređenja zemlje, ni političkom krizom, ni međunacionalnim problemima, ni kompleksnošću koalicionih odnosa u kojima se moraju usaglašavati interese često ideološki potpuno nesrodnih stranaka, jer ništa od toga nije bio problem u ovom kantonu posljednjih godinu dana. Vlast je imala sve preduslove za dobre rezultate, snažnu skupštinsku većinu, jednostranačku vladu, mogućnost da zacrta ciljeve i sprovodi reforme, no naprosto se nije radilo. Građani Zapadno-Hercegovačkog kantona nisu imali vlast koja je brinula o njima i koja se trudila da rešava njihove probleme i da im život učini bolje. U nastavku ćemo predstaviti detalje iz izvještaja o radu vlade i skupštine Zapadno-Hercegovačkog kantona u 2015. godini. Najprije ćemo predstaviti rezultate za skupštinu. Intenzitet rada Skupštine Zapadno-Hercegovačkog kantona u 2015. godini bio je među najnižim u državi. Sa Posavskim i kantonom 10 spada među jedine kantone koji su u 2015. godini imali manje od 10 sjednica. U 5 mjeseci, aprilu, junu, avgustu, septembru i novembru, Skupština nije održala ni jednu sjednicu. Istovremeno, Skupština čak 5 kantona u federaciji su imale 2 do 2,5 puta veći intenzitet rada, odnosno broj održanih zasjedanja. Jedna od specifičnosti vezanih za rad Skupštine jeste da je svoje najbolje rezultate ostvarila na samom početku, odnosno na početku postizborne godine, za razliku od većine zakonodavnih institucija koje su sa ozbiljnim radom započele tek po imenovanju, početku rada novih vlada i po pravilu najbolje rezultate bilježile u zadnjem kvartalu. Skupština Zapadno-Hercegovačkog kantona je svoje najbolje rezultate ostvarila u prvom kvartalu, kada je održala isti broj sjednica, 4, koliko i u 3 ostala kvartala zajedno. Ovakav rad rezultirao je najlošijim rezultatom Skupštine u posljednjih 5 godina. Nijednom u prethodnom mandatu se nije desilo da Skupština nema dvocifren broj sjednica. Podsjetimo, samo 8 je održano tokom 2015. Broj razmatranih mjera ispod je prosjeka prethodnog mandata, a broj usvojenih zakona značajno niži od rezultata u svakoj od godina prethodnog mandata. U 2015. godini usvojeno je 10 predloga zakona, još 2 u nacrtu, a poređenje radi u 2013. kao najproduktivnijoj godini prethodnog mandata usvojeno je 19 predloga zakona i prihvaćeno 9 nacrta. Problem nije samo u niskoj produktivnosti, nego i u fokusiranosti Skupštine, odnosno vrsti mjera kojim se bavila tokom 2015. godine. Najveći broj mjera koje je Skupština razmatrala tokom 2015. godine predstavljaju odluke koje čine 37% svih razmatranih mjera. 2/3 odluka se odnosi na imenovanja i konstituiranje parlamenta. Među mjerama najzastupljenijim na dnevnim redovima sjednica tokom 2015. godine su izvještaji koji se odnose na rad institucija, realizaciju budžeta i izvještaje o održanim javnim raspravama. Ono što je uočljivo u 2015. godini, da nije razmatrana niti jedna strategija, iako je jedna bila i planirana i programom rada za 2015. godinu. Program rada za 2015. godinu Skupština je osvojila tek u drugoj polovini godine, čime ga je u startu obesmislila. Program je usvojen 16.7.2015. godine, čime je prekršen poslovnik koji jasno propisuje obavezu njegovog donošenja prije početka godine na koju se odnosi. Poslovnik je prekršen i u članu koji nalaže tromjesečno razmatranje ostvarenosti programa rada i poduzimanje odgovarajućih mjera za njegovo izvršenje. Inače, negativna praksa je nastavljena neusvajanjem programa rada za 2016. godinu,
on je usvojen do kraja 2015. Realizacija planiranih obaveza Skupštine u 2015. godini je izuzetno loša. U potpunosti je realizovano tek 12 od 63 planiranih mjera, odnosno svega 19%. Situacija sa zakonima je slična, 5 usvojenih zakona, 25 planiranih, što je ubjedljivo najlošiji rezultat u posljednje 4 godine. Podsjetimo da Skupština Zapadno-Hercegovačkog kantona spada u one zakonodavne institucije u Bosni i Hercegovini koje krše zakon o budžetu federacije. Budžet nijednom posljednjih 10 godina u ovom kantonu nije usvojen na vrijeme u skladu sa zakonom o budžetima koji propisuje da se budžet usvaja prije početka godine na koju se odnosi. Budžet za 2015. godinu Zapadno-Hercegovačkog kantona usvojen je tek zadnjeg dana važenja odluke o privremenom finansiranju, odnosno tačnije 31.3.2015. Pritom usvajanje budžeta ponovo išlo po skraćenom postupku, bez provedene javne rasprave u kojoj bi interesnim skupovima, sindikatima, nevladnim organizacijama i svim zainteresovanim građanima uopšte bio omogućen uticaj na njegov konačni sadržaj. Kršenje zakona nastavilo se, nažalost, i u 2016. godini, jer budžet za ovu godinu nije usvojen do isteka 2015. godine po proceduri koju je zakon precizno definisao. Zbog nedostatka sankcija, za čije se uvođenje CCI zalaže, kršenje propisa prolazi bez ikakvih posljedica. Aktivnost većine poslanika Skupštine u posmatranom periodu bila je na prilično niskom nivou, što je u skladu sa intenzitetom rada same Skupštine. Iako je za 12 mjeseci održano 8 sjednica, Skupština Zapadno-Hercegovačkog kantona samo na jednoj održanoj sjednici su bili prisutni svi poslanici. 13 poslanika nije postavilo u posmatranom periodu ili pokrenulo niti jedno pitanje ili inicijativu. 3 poslanika, Ivan Blandeka, zatim Viktor Kvesić, Tomislav Topić, postavili su 53% od svih pitanja i inicijativa postavljenih i pokrenutih u 2015. godini. 15 poslanika se nije uključilo u raspravu niti po jednoj tački dnevnog reda. Zatim, poslanici koji su raspravljali po najvećem broju tačaka dnevnog reda su Slobodan Tomić, Viktor Kvesić. U posmatranom periodu niti jedan poslanik Skupštine nije Skupštini podnio neki predlog zakonskog rješenja, niti uputio amandman na neki od zakona. Web stranica Skupštine Zapadno-Hercegovačkog kantona još uvijek ne zadovoljava potrebe građana u smislu pružanja dovoljno informacija o radu ove zakonodavne institucije. Web stranica je rekonstruisana, ali se na njoj još uvijek ne nalazi dovoljno informacija koje govore o njenom radu. Nisu objavljeni zapisnici sa održanih sjednica i radnih tijela, na stranici se ne mogu naći i preuzeti dokumenti koji su realizovani na sjednicama Skupštine, a na stranici se čak ne mogu naći ni imena poslanika aktualnog saziva Skupštine. Kompletnu prvu godinu svog mandata Skupština je provela ne završivši proces svog konstituisanja, odnosno ne omogućivši izbor potpredsjednika iz srpskog naroda. Simbolički izraz ravnopravnosti konstitutivnih naroda, zastupljenost je njihovog predstavnika u rukovodstvenim institucijama, pogotovo Skupština. Međutim, Skupština Zapadno-Hercegovačkog kantona ni do kraja 2015. godine nije uskladila svoj poslovnik o radu sa Ustavom Zapadno-Hercegovačkog kantona i stvorila preduslove za imenovanje potpredsjednika Skupštine iz srpskog naroda. Višegodišnje odugovlačenje rješavanja ovog problema u stvari predstavlja kršenje temeljnih ljudskih prava, jer nepostojanje sistemskog rješenja u ovom slučaju jednom konstitutivnom narodu ne dozvoljava da ima svog predstavnika u rukovodstvu Skupštine.